Druga poslanica Korinćanima, 11. glava. O, kad biste podneli malo bezumlja od mene, no i podnosite me, jer revnujem za vas Božjom revnošću, jer sam vas naučio s jednim čovekom da vas kao čistu devojku izvedem pred Hrista. Bojim se ipak da, kao što je zmija svojim lukavstvom prevarila Evu, tako i misli vaše da se ne odvrate od prostodušnosti i čiste pravednosti Hristu. Ako pak onaj koji vam dolazi propoveda drugoga Isusa, koga mi nismo objavili, ili ako primate drugoga duha koga niste od nas primili, ili drugo evanđelje koje niste od nas primili, to dobro podnosite. Mislim naime da ni u čemu nisam manji od prevelikih apostola. Pa iako sam nevešt u govoru, nisam u znanju, nego sam vam ga u svemu i svačemu pokazao. Ili sam učinio greh, ponižavajući samoga sebe, da se i vi uzvisite kad sam vam evanđelje Božje badava propovedao. Druge crkve sam oplenio na taj način što sam od njih uzeo platu da vama služim. I kad sam kod vas bio i trpeo oskudicu, nisam nikome dosadio, jer su moju oskudicu nadopunila braća koja su došla iz Makedonije. I u svemu sam se čuvao i čuvaću se da vam ne budem na teret. Hristova istina je u meni, da ova hvala za mene neće biti ograničena u ahajskim krajevima. Zašto? Što vas ne volim? Bog zna. A što činim, činit ću i u buduće, da odsečem povod onima koji traže povoda da bi se u onome čime se oni hvale našli kao što smo mi. Jer takvi ljudi su lažni apostoli, prevarljivi radnici, koji se pretvaraju u Hristove apostole. I nije čudo, jer i sam Satana uzima vid svetlog anđela. Nije onda ništa veliko kad se i njihove sluge pretvaraju u sluge pravednosti, njihov svršetak bit će po njihovim delima. Opet velim, neka me niko ne smatra nerazumnim. Ako me ipak kao takvog smatra, primite me makar i kao nerazumnog, da se i ja malo pohvalim. Što sam govorio, ne govorim po Gospodu, nego kao u bezumlju, s tim pouzdanjem da se mogu hvaliti. Pošto se mnogi hvale s obzirom na telo, hvalit ću se i ja. Jer rado podnosite nerazumne, vi koji ste mudri. Podnosite, naime, ako vas ko zarobljava, ako vas ko izjeda, ako ko uzima, ako se ko uzdiže, ako vas ko bije po licu. Na sramotu govorim, kao da smo zato bili slabi. Čime ko smelo istupa, u bezumlju govorim, istupam smelo i ja. Jesu li Jevreji? I ja sam. Jesu li Izraelci? I ja sam. Jesu li Avramovo potomstvo? I ja sam. Jesu li Hristovi služitelji? Kao bezumni govorim, i ja sam, još više, više sam se trudio, više sam bio u tamnicama, bio sam bijen, previše, u smrtnim opasnostima, mnogo puta. Od Judeja sam 5 puta dobio 40 manje 1 udarac. 3 put sam bio šiban, 1 put zasut kamenjem, 3 put sam doživeo brodolom, noć i dan proveo sam na dubokom moru. Često sam putovao, bio sam u opasnostima od reka, u opasnostima od razbojnika, u opasnostima od svog naroda, u opasnostima od mnogobožaca, u opasnostima u gradu, u opasnostima u pustinji, u opasnostima na moru, u opasnostima među lažnom braćom, u naporu i muci,
mnogo puta u nespavanju, u gladi i žeđi, u mnogom pošćenju, u studeni i golotinji, posebno preko svega toga što svakodnevno navaljuje na mene briga za sve crkve. Ko je slab, a da i ja nisam slab? Ko se sablažnjava, a da ja ne sagorevam? Ako treba da se hvalim, hvalit ću se svojim slabostima. Bog i Otac, Gospoda našega Isusa Hrista, koji je hvaljen do vijeka, zna da ja ne lažem. U Damasku, namjesnik kralja Arete čuvao je damaštanski grad želeći da me uhvati, te me kroz prozor spustiše u kotarici preko zida i izmakoh iz njegovih ruku.